Tokom višečasovnog ispitivanja u tužilaštvu, Marović je prema riječima njegovog advokata tvrdio da nije uradio ništa protivzakonito. Smatrao je da je ono što je stavljeno u naredbi specijalnog tužioca nije dokazivo. Specijalni tužilac je donio rešenje o zadržavanju. To zadržavanje može trajati po zakoniku o krivičnom postupku 72 sati. U tom periodu tužilac je dužan ili da donese naredbu, odnosno predlog za određivanje pritvora, nakon kojeg bi sudija za istragu Višeg suda u Podgorici eventualno odlučio da li hoće ili neće odrediti pritvor mojem braniku u trajanju 30 dana. Na pitanje za koje se slučajeve Marović tereti, njegov advokat kazao je da su označeni tajnim. Stavljene su tri radnje izvršenja krivičnog dijela njemu na teret i on se danas uglavnom izjašnjavao na te navode naredbe specijalnog tužioca, apostrofirajući prije svega činjenicu da je on u spornom periodu koji mu se stavlja na teret nije imao svojstvo odgovornog ili službenog lica i nije obavljao bilo kakvu državničku ili drugu funkciju. U Ministarstvu unutrašnjih poslova nisu željeli da govore o pojedinostima ovog slučaja. U ličnoj ravni mi je žao što se gospodin Marović našao u toj poziciji i prosto mislim da je i javnosti i svima nama potrebno, bez obzira na sve, da jednu činjenicu ne izgubimo iz vida, to je prezumpcija nevinosti. Slično misli i predsjednik države, Marovićev partijski kolega. Svi trebaju da rade svoj posao, svi trebaju koji rade posao u pravosuđu, koji se veoma dotiče ljudskih prava i pretpostavke nevinosti, da vode računa o tome, a svi oni koji se nalaze na državnim pozicijama van pravosuđa, poštujući nezavisnost i samostalnost pravosudnih organa, da se uzdrže komentara. Nadam se da će svi subjekti ovog društva to slijediti. Hapšenje Marovića u javnosti se povezuje sa takozvanom Budvanskom aferom. Tri odvojena procesa i četiri slučaja u kojima je zbog sumnje za zloupotrebu položaja privedeno na desetine osoba, a opština Budva oštećena za blizu 20 miliona eura. Slučajevi se odnose na izgradnju koncertnog platoa na plaži Jaz, tržnog centra TQ Plaza, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i prodaju 26.000 kvadrata zemljišta Automoto društva Budva. Među uhapšenima u ovim slučajevima su Marovićev sin Miloš, brat Dragan koji je bivši potpredsjednik opštine i Marovićeva strina Mirjana, bivša načelnica Budvanskog katastra. Postupak se vodi i protiv njegove ćerke Milene koja je aktuelni menadžer grada Budve i tašte njegovog sina Dragice koja je bila član opštinske tenderske komisije. Marović je dugogodišnji funkcioner DPS-a, a uz to obavljao je i funkcije predsjednika Crnogorskog parlamenta i predsjednika državne zajednice Srbija i Crna Gora. Milica Marinović, Al Jazeera, Podgorica.